120 sekundi. Televizije Banat. Profesorka Medicinskog fakulteta, virusološkinja Tanja Jovanović, izjavila je danas da se Srbija nalazi u dramatičnoj situaciji u vezi sa pandemijom COVID-19 i da je kasno za COVID-propusnice u ovom piku, već se moraju uvesti restriktivnije mere. Ona je rekla da bi restriktivne mere bile zatvaranje posle 17 časova kafića, restorana, osim apoteka, pumpi i prodavnica prehrane, dok ne dođe do pada broja inficiranih, istakavši da prioritet svih prioriteta treba da bude masovna vakcinacija prvom dozom vakcina. Kada postignemo kolektivni imunitet od 85%, moći ćemo da nastavimo normalan život, navela je Tanja Jovanović. Epidemiološka situacija na teritoriji grada Vršca je i dalje nepovoljna. U COVID ambulanti iz dana u dan beleži se povećan broj prvih pregleda, kao i broj novozaraženih osoba, a svakodnevno raste i broj hospitalizovanih, i to uglavnom nevakcinisanih sugrađana, istakla je doktorka Jelena Đokić, članica Gradskog veća za zdravstvo. I ovom prilikom apelovala na sve starije i mlađe sugrađane koji to do sada nisu učinili da se vakcinišu. Vakcinacija se vrši svakodnevno u ambulanti u ulici Dimitrija Tucovića u vremenu od 7 do 19 časova. Izložba pred vratima slobode povodom oslobođenja Vršca u Drugom svetskom ratu biće svečano otvorena u subotu 2. oktobra u 18 sati u Gradskom muzeju. Autor izložbe je Dejan Čimburović, kustos istoričar i rukovodilac odeljenja za noviju istoriju i savremeni period Gradskog muzeja Vršac. Izložba radova pristiglih na 61. konkurs za nagradu slikara Paja Jovanovića biće otvorena u ponedeljak 4. oktobra u Velikoj galeriji Kulturnog centra Vršac, ali bez prisustva publike. Izloženi radovi moći će da se pogledaju do 5. 8. oktobra u vremenu 9 do 15 časova. Košarkaši i košarkašice Vršca ovog vikenda startuju sa takmičenjem. U okviru Prve ženske lige Srbije košarkašice Vršca u subotu 2. oktobra u 15 sati u centru Milenijum dočekuju ekipu Vrbas, dok se košarkaši Vršca od 18 sati također u Milenijumu sastaju sa ekipom Slobode iz Užica. Radnici javno-komunalnog preduzeća Univerzal iz Alibunara uredili su pružne prijelaze u opštini Alibunar. Krčeno je i pokošeno šiblje, visoka trava, pa je vidljivost oko prijelaza na zavidnom nivou. Na uređivanju je učestvovalo i vodoprivredno preduzeće Južni Banat sa svojom mehanizacijom. Radove je finansirala opština Alibunar sredstvima predviđenim za atarske putove u 2021. godini, kaže Dušan Dakić, rukovodilac u javno-komunalnom preduzeću Univerzal. Opština Alibunar obaveštava građane da će pripadnici MUP-a od 1. do 15. oktobra izvoditi gađanje na strelištu Banatski Karlovac. Od subote pretežno sunčano sa hladnim jutrima i dnevnom temperaturom oko i iznad prosečnih vrednosti. U košarskom području duvaće umeren povremeno i jak jugoistočni vetar. U Vršcu najviša dnevna temperatura 21 stepen. 120 sekundi. Televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuju s podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.